Početkom oktobra očekuje se otvaranje fabrike SMP Automotive u Ćupri. U prvoj fazi, u fabrici za proizvodnju spodnjih i unutrašnjih modula za automobile, biće zaposleno 450 radnika. U ovoj fazi SMP zaposliti 450 radnika. Otvaranje fabrike se očekuje početkom oktobra meseca. Veliki projekat za lokalnu samoupravu, zato što razvija našu industrijsku zonu. Mi smo dobili određena sredstva od Vlade Republike Srbije kako bismo opremili ovu industrijsku zonu. Industrijska zona je opremljena sredstvima Vlade Republike Srbije, a do sada je na njeno infrastrukturno opremanje utrošeno oko 150 miliona dinara. Naredne investicije biće usmerena na izgradnju saobraćajnice koja će se protezati paralelno sa autoputem i koja će povezati put prema Despotovcu i prema Senju i u čiju će izgradnju biti uloženo više od 650 miliona dinara. Naredne nedelje biće raspisana i javna nabavka za sanaciju puta ka Ivankovcu u delu koji vodi ka fabrici, za koju će biti opredeljeno 60 miliona dinara. Pored tog industrijskog dela imaćemo i zonu za trgovinu i za sport, turizam i rekreaciju. Ova zona gde se nalazi SMP Automotive jeste velika zona i tu očekujemo velike investitore. Za sada ovaj projekat ide svojim tokom i naravno da lokalna samouprava radi sve kako bi opremila tu industrijsku zonu i kako bismo oktobra meseca otvorili ovu fabriku. Kompanija SMP Automotive jedna je od 20 svetskih lidera u autoindustriji, a njenim dolaskom u Ćupriju otvaraju se vrata jedne od najvećih industrijskih zona u centralnoj Srbiji, industrijske zone Dobričevo i za sve ostale investitore, naglasio je Nina Slaverić, predsjednik Skupštine opštine Ćuprija.